Peta po redu manifestacija Zavičajni dani održana je na Šištaku, a za program koji je okupio sve generacije tog i drugih dijelova Bečeja bila je zadužena prva mesna zajednica Ivan Perišić. Manifestacija je započeta sportskim nadmetanjima u kojima su mogla da učestvuju deca od 10 godina i starija kao i odrasli. Organizatori su za ovu priliku za posjetioci pripremili 500 pljeskavica kao i kokice i šećernu vunu. Najmlađi su mogli da uživaju u dečijim radionicama i zabavi animatora, a u ponudi je bila i vožnja kočijama. Po peti put smo se okupili ovde na Šištaku. Zavičajni dani su u toku i mi smo veoma zadovoljni. Kao što vidite, ima dosta ljudi, posetioca, dece, raznih igara, sportskih takmičenja. Sve to proteklo u najboljem redu. Evo, upravo je podela pljeskavice i pića za goste i posetioce. I veoma smo zadovoljni sa odzivom građana i nadamo se da će to dobiti na značaju i da će biti još bolje neki sljedeći put. Događaj je posjetio i predsjednik opštine Bečej Vuk Radojević, koji je istakao da je lokalna samouprava prepoznala značaj ove manifestacije i potrebe građana, te je tako podržala organizaciju Zavičajnih dana. Mi ćemo i u narednom periodu nastaviti da podržavamo ovakve i slične manifestacije i u ovom delu grada, ali i u svim ostalim delovima i u naseljenim mestima, jer svaki deo grada ima neke svoje specifičnosti i mi ćemo upravo, uvažavajući te razlike, organizovati manifestacije shodno njihovim željama i potrebama. Također, ono što je bitno naglasiti za Malu Bosnu i Šištak jeste činjenica da smo od 2012. kada sam prvi put izabran za predsjednika opštine Bečej, asfaltirali sve ulice koje su bile neasfaltirane, jer tada smo sagledali da je to zapravo ključno i da je to nešto što je od prioriteta za sve građane ovog dela Bečeja. I izdvojili smo značajna sredstva, asfaltirali ulice, to najbolje znaju oni koji žive ovde. Setimo se toga, leti prašina, zimi blato, deca su odavde u tim uslovima išla u škole. Dakle, mislim da smo na taj način svakako podigli kvalitet života svih meštana ovog dela Bečeja i nastavit ćemo u narednom periodu, osluškujući potrebe na najbolji način. Zato ćemo u narednom periodu sigurno izdvojiti sredstva za asfaltiranje ulica u ovom delu Bečeja. U večernjim satima upriličeni su koncerti Jaračkih Jarana, Dua Goci i Roci, kao i Vesne Dudaš.